Pozdrav svima, u ovom videu radimo zadatak sa 5. razred osnovne škole sa uglovima. Dati su uglovi alfa, beta i gama, a treba da izračunamo njihov zbir, njihovu razliku i 3 alfa minus 3 gama. Dakle, prvo imamo alfa plus beta. Alfa nam je 76 stepeni, 7 minuta, 7 sekundi, plus beta nam je 35 stepeni, 8 minuta i 35 sekundi. Dakle, sabiramo stepene sa stepenima, minuti sa minutima i sekunde sa sekundima. Dakle, imamo 7 plus 35, a to je 42. Pa imamo 7 plus 8, to je 15, biće 15 minuta. I imamo 76 plus 35, 6 i 5 je 11, 1 pišem, 1 pamtim i 7 i 3 je 10 i 1 je 11. Dakle, biće 111 stepena. 15 minuta i 42 sekunde. Sad imamo alfa minus beta. Dakle, sad ovo 76 stepeni, 7 minuta, 7 sekunde, minus 35 stepeni, 8 minuta i 35 sekunde. Da je jednako. E sad ovdje imamo 7 minus 35, što je nemoguće, tako da moram da se pozemim od minuta. Dakle, ovdje oduzimam 1 minut, a ovdje dodajem plus 60 sekunde. Pa ću dobiti 76 stepeni, ovdje će sad biti 6 minuta, a ovdje će biti 67 stepena. Minus 35, dakle ovo samo prepisujemo sad. Da je jednako. Dakle, sad stepene mogu da oduzmem, ali kad pogledam minute, ovdje imam 6, a ovdje imam 8. Dakle, ponovo ne mogu da oduzmem, pa ponovo moram da se pozajmljujem od ovih stepena ispred. Dakle, ovdje oduzimam jedan stepen, a ovdje dodajem plus 60 minuta. Zašto to radim? Zato što jedan stepen ima 60 minuta. I samo prebacujem od jednog na drugi. Pa ću sad ovdje imati 75 stepeni. Ovdje će biti 66 minuta i ovo 67 sekundi prepisujem. I sad samo da izračunamo ovo. Sad sve može da se oduzme. 67 minus 35 bit će 32. 66 minus 8, 16 minus 8 je 8, dakle bit će 58 minuta. I imamo 75 minus 35, to je ravno 40. I ovo će biti rešenje. Sad idemo na 3 alfa minus 3 gama. Dakle, 3 alfa je u stvari 3 puta, pa imamo da nam je alfa 76 stepeni 7 minuta 7 sekundi minus 3 puta gama. Gama nam je gore u zadatku 20 stepeni 26 minuta i 40 sekundi. Kad neki broj množi ovako neki ugao, onda množimo sa tim brojem i minute i stepene i ove sekunde. Pa ćemo imati da je 3 puta 7 21 stepen, odnosno 21 sekunda, pa 3 puta 7 je isto 21 minut. I sad imamo 3 puta 76, 3 puta 6 je 18, 8 pišem, 1 pamtim, 3 puta 7 21 i 1 28 minus. Sad isto to radimo i sa ovim drugim uglom, 3 puta 40 je 120, 3 puta 26, 3 puta 6 je 8, a 1, 3 puta 2, 6 i ona 1, 7 i 3 puta 20 je 60. I sad kad pogledamo ovaj prvi, i sekundi i minuti su ok, su manje od 60, ali ovdje u ovom drugom broju meni su i sekunde i minuti veći od 60, što mogu malo da drugačije zapišem. Dakle, ovaj prvi ćemo prepisati, a ove drugi ćemo vidjeti šta može da se uradi ovdje. Dakle, ovdje imamo 120 sekundi, a 120 sekundi je u stvari 2 minuta, jer 1 minut ima 60 sekunde, a 120 je 2 puta 60. Tako da ću ovdje ovo pretvoriti u 2 minute, pa više neće biti
78, nego će biti 80 minuta, jer 78 plus 2 je 80. Sad ovdje imam 80 minuta, ja znam da jedan stepen ima 60 minuta, pa ću odavde oduzeti jedan stepen, ovdje ga dodati, a to je 60 minuta, pa ću ovdje imati minus 60 minuta, što je 20. Dakle, ono što sam dobila jeste 60 stepeni i 20, odnosno 61 stepen, jer dodajemo 1 i 20 minuta. Sad ćemo ovaj prvi prepisati. A ovaj drugi, dakle, pretvorili smo ga u 61 stepen i 20 minuta. Dobro, i sad to može da se oduzme. Dakle, ovdje imamo 21 sekundu, ovdje ih nemamo, tako da to mogu samo da prepišem. Imamo 21 minus 20, to je samo 1. I 228 minus 61, 8 minus 1 je 7. 12 minus 6 bit će 6 i ovdje ostaje 1. I ovo je naš krajnji rezultat. 167 stepeni, 1 minut i 21 sekunda. To je to. Pozdrav!